nezadovoljstvo sa nekim svojim statusom, da li je to socijalni status, da li je bilo koje druge prirode status, ali da je MUP Republike Srpske spreman da odgovori na bilo koju destrukciju, na bilo koji pokušaj rušenja institucije, ugrožavanja lične imovinske sigurnosti bilo kog pojedinca ili bilo koje institucije na bilo kom nivou. Vjekoslav Čamber, ministar rada i socijalne politike u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, oslobođen je po svim tačkama optužnice u predmetu Učilica, koju je protiv njega prije skoro 3 godine podnijelo tužilaštvo Zapadnohercegovačkog kantona. Čamber je bio optužen za kazneno djelo zloupotrebe službenog položaja i ovlasti za vrijeme dok je obnašao funkciju ministra obrazovanja u Zapadnohercegovačkom kantonu. U nastavku OBN Info poslušajmo komentar kolege Šahinpašića, Mimo govori o 2 teme. Prva je najmlađi ministar diplomatije u Evropskoj uniji, Sebastian Kurz, a druga se tiče tužilaštva Bosne i Hercegovine i potrošnje toalet papira. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje. Dragi gledalci, Vox Populi, televizija OBN, Bosnu i Hercegovinu ponovo posjetio gospodin File, sastao se sa političkim liderima i napravio još jednu fulu. Kao da se nešto drugo je očekivalo. Ovdje se i dalje raspravlja i raspravljat će o demonstracijama koje umjesto socijalne imaju za cilj jačanje političke note ovdašnjih stranaka i njenih lidera. Mnogo se očekivalo tih protesta, mnogo su očekivali od najavljene posjete gospodina Filea, koji je, kako je bilo najavljeno, trebao doći sa Madame Catherine Ashton, ali od toga smo već, kao što rekao, dobili fulu. Tužan sam zbog ove situacije, tužan jer sam mislio kao i sav ovaj hudi narod ovdašnji da ćemo poslije rata među prvima imati podršku Europe. Slovenija uđe, Hrvatska uđe, Srbija, Crna Gora pristupne pregovore sa Europom imaju. I dolaze im značajni ljudi. Mislio sam da će Angela Merkel učiniti nešto po pitanju BiH. Mislio i prevario se. Pa onda nešto razmišljam i gledam ko bi nam još mogao pomoći. Svi šute. Ali kao da se nešto malo pomaklo krajem prošle sedmice. Naime, ako nije Njemačka, oglasila se Austrija. I to ni manje ni više nego Sebastian Kurz, njihov ministar inoposlova. Taj mladi gospodin, star svega 27 godina, nedavno je posjetio Hrvatsku. Tamo ga je, dakle, gospodina Kurza primila Vesna Pusić. Nakon toga se i Srbija i tamošnji mediji zabavili Kurzom, nagađavši ko bi od tih političara mogao primiti mlađanog Kurza. Spominjala se gospoda Vučić i Dačić i Dinkić, svi bi oni mogli primiti gospodina Kurza da bi ubrzali ulazak u Europu. Samo mi još nismo spremni da primimo Kurza Sebastiana. Ali zato je nama ministar vanjskih poslova Austrije poslao jasan znak da moramo mijenjati ustav. Da bi mijenjali ustav, naši bi morali primiti gospodina Kurza i to u zvaničnu posjetu, da im pojasni kako. Ko bi od naših mogao nositi taj važni sastanak sa Kurzom? Neka petorka, šestorka, sedmorka. Neko bi od njih morao primiti Kurza, da li pojedinačno ili svi zajedno, to neka Sebastian odluči, dakle, gospodin Kurz sam. Nama je samo važno da se oni sastanu i da prime Kurza, da im on pojasni šta da se radi, jer ovako više ne ide. Evidentno ne ide i sve dok neko ozbiljan iz Europe se ne pozabavi našim kvazi političarima, nema nam spasa. A kućaš bolje od mladića koji je u pravom smislu riječi wunderkind, dakle Sebastian Kurz. Mislim da bi ministar vanjskih poslova Zlatko Lagumđija, logično, prvi trebao da radi na tome da naši političari razgovaraju sa takvim kapacitetom kakav je Sebastian Kurz. Gospodin Lagumđija nek prvi dogovori u tanači gdje bi i kad primili Kurza. Ali da se odmah zna gdje će ga primiti, jer ako se to ne dogovore, eto ti problema. Recimo, gospodin Dodik bi insistirao da ga primi u Banja Luci, Čović bi da Kurza primi u Mostaru, a ovi treći bi da ga primi u Sarajevu, mislim gospodina Kurza. A to bi moglo iznervirati Kurza, zato je na gospodinu Lagumđiji da čvrsto dogovori gdje će se primiti Kurza, ministra inostranih poslova Austrije. I mislim da bi nam pomoć gospodina Kurza bila najvažnija na jednom polju. Polju, a to je pravosuđe. Da, preko gospodina Kurza napokon tužilaštva počnu raditi svoj posao. A ne da nam glavni tužilac Goran Salihović, kako piše Slobodna Bosna, u vremenu kada je gorla zgrada predsjedništva BiH, kada su rasturene policijske snage jedva uspijevale spriječiti totalnu anarhiju, a političke partije optuživale jedne druge za pljačku i kriminal, kao uzrok demonstracija, glavni tužitelj tužilaštva BiH, spomenuti Goran Salihović, u ponedjeljak 10. februara uposlenicima tužilaštva BiH obraća se internim e-mailom naslovljenom sa, pazi sad, dinamika potrošnje toalet papira u tužilaštvu BiH, što poštovani gledalci implicira da se u spomenutom tužilaštvu mnogo, znate već šta. Zato nam je od krucijalne važnosti da nam se pomogne na tom polju i da lideri, kada budu primali Kurza, austrijskog ministra inostranih poslova, insistiraju na ovom problemu. Vraćamo se OBN Info.
Šta reći nego Vox Populi, mime Šahin Pašića. Mi ćemo u nastavku do regije. Nove informacije stižu iz pravosudnih organa Srbije kada je u pitanju ubistvo premijera Zorana Đinđića. Advokat porodice ubijenog Đinđića, Rajko Danilović, smatra kako neke strane obavještajne službe imaju saznanja koja bi mogla pomoći u rasvjetljavanju političke pozadine ubistva premijera i da vlast ima dužnost da taj postupak dovede do kraja. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Jelko Kacin rekao je da je obaviješten o tome da postoji dodatna dokumentacije izvan Srbije u vezi sa pozadinom atentata na Zorana Đinđića. Nakon Srbije, nakratko ćemo i do Makedonije. Nezaposleni građani Makedonije organizovali su danas u Skoplju proteste ispred zgrade Unije sindikata Makedonije. Više stotina građana protestovalo je protiv nove zakonske regulative koja se odnosi na vrlo mali broj otpuštenih osoba. Tokom šetnje demonstranti su uzvikivali Bosna, Bosna, te poručili da će se, ako ne bude promjena, i u Makedoniji desiti scenarij gori od onog u Bosni i Hercegovini. Proteste su podržali ljevičarski orijentisana udruženja poput Lenka i Solidarnosti. Demonstranti su prošetali do zgrade parlamenta, zatim i do zgrade vlade, gdje su izbili sukobi između policije i demonstranata u kojima su povrijeđene 4 osobe. Jedna od organizatorica protesta je pozvala predstavnike ambasada u Makedoniji da otvore vrata svojih zemalja za 6.000 ranih izbjeglica ukoliko makedonska vlada ne uspije riješiti njihove probleme. Na demonstracijama u Ukrajini ponovo je zabilježeno nasilje. 3 demonstranta su ubijena danas u sukobima između ukrajinske policije i demonstranata u Kijevu, nedaleko od zgrade ukrajinskog parlamenta. U sukobima demonstranata i policije koji su danas eskalirali poginula su 3 demonstranta. Prema posljednjim informacijama 150 ljudi je povrijeđeno, od čega 30 teže. Policija je protiv demonstranata upotrijebila suzavac, rasprskavajuće granate i oružje s plastičnom municijom. Situacija se dodatno zakomplikovala nakon što je lider ukrajinskog opozicionog desnog fronta Dmitro Jaroš pozvao demonstrante u Kijevu da na ulice izađu naoružani. Veliki broj policajaca je povrijeđen, nekoliko policajaca demonstranti drže kao taoce. Ovo je prvi put u historiji Ukrajine da poslanici ne mogu uputiti prijedlog zakona. Ono što se događa je nemoguće i tražimo da gospodin Rivak zavede i stavi na dnevni red ovaj prijedlog. Oni to ne žele uraditi i želim još jednom da istaknem da je ovo kršenje zakona. Neka mi neko objasni kako to parlament može zabraniti da poslanici ne mogu uputiti zahtjev. Do incidenta je došlo i u državnom parlamentu kada je nekoliko poslanika opozicije napodoborilo poslanika vladajuće partije koji je pokušao da izađe iz prostorije gdje se zasjedalo. Jutrošnje zasjedanje o formiranju nove vlade i novom ustavu u državnom parlamentu nije moglo početi jer su poslanici opozicije blokirali govornicu. Današnji sukobi su samo produbljenje krize u Ukrajini i prvi su nakon onih iz januara u kojima je bilo 4 mrtvih i više od 500 povrijeđenih. A nakon protesta u Turskoj koji su u junu prošle godine potresali ovu zemlju, javljaju se i prve posljedice, nažalost negativne. Nezaposlenost u Turskoj je porasla na 9,9%, što povećava zabrinutost tamošnjih političara pred lokalne izbore u martu. Turski institut je objavio u ponedjeljak kako se na evidencijama nezaposlenih tokom novembra mjeseca prošle godine našlo dodatnih 154.000 osoba. Stanje sa nezaposlenošću mladih je još i gore, gdje se u dobi od 15 do 24 godine 19,3% ove populacije nalazi na spiskovima za nezaposlene. Međutim, ima onih koji misle i drugačije. Zapravo nije tako teško naći posao. Stvar je u tome da većina studenata biraju slične profesije i postaje izazov naći posao u tim privrednim granama. Kada ljudi ne bi bili toliko izbirljivi, tada bi bilo dovoljno radnih mjesta za sve. U decembru ucjenjivačke strane uzdrmale su AK partiju i izazvale strah kod brojnih strani investitora da se plaše političke nestabilnosti. Stoga analitičari ocjenjuju da bi novonastala kriza itekako mogla utjecati na predstojeće lokalne izbore u martu mjesecu. Ne samo Turska, nego svugdje u svijetu ljudi glasaju tako što provjeravaju da li je ekonomija u porastu, ako su zaposleni ili ako njihov prihod se povećava. Do sada vlada AK partije ima vrlo dobru reputaciju na ekonomskom polju i očigledno to bi im moglo donijeti podršku turskog naroda. Ove godine politički izgledi su teži za vladu.
U međuvremenu ostale indikacije sa kojima raspolaže Federalni fond rezervi Sjedinjenih Američkih Država svrstavaju Tursku kao jednu od najranjivijih vodećih tržišta u nastajanju, obzirom da je deficit Turske za 2013. godinu zapanjujući 65 milijardi dolara. I za kraj o vremenu, sutra će prevladavati sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Vjetar umjerene jačine, na udare i jak, južnog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 4 i 10, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 13 do 19 stepeni. Toliko u OBN Info, poslije naslijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja. Doviđenja.